Vlada Tuzlanskog kantona dala saglasnost na program ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede vrijedan 9.186.000 maraka. TTU Energetik počeo isporuku transportera. Za naredni period dogovorena isporuka vrijedna više od 4 miliona maraka. U Tuzli je održana javna rasprava o nacrtu zakona o obrtu i srodnim djelatnostima federacije. Proizvođači namještaja očekuju da se u federaciji što prije usvoji zakon o šumama. Predstavnici Azerbejdžana iskazali interes za jaču saradnju s gračaničkim privrednicima. Intenzivno se uređuje trasa ovogodišnjeg Marša mira kako bi sve pripreme bile okončane do početka jula. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Kurkumin, prirodni čuvar vašeg zdravlja. Zada Pharmaceuticals. Dobroveče. Vlada Tuzlanskog kantona dala je saglasnost na program ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede vrijedan 9.186.000 maraka. Donesen je i program novčanih podrški u ruralnom razvoju u iznosu od 3.300.000 konvertibilnih maraka. Vlada je donijela i zaključak kojim od Skupštine traži da u junu bude održana sjednica hitnog karaktera posvećena global ispad koksnoj industriji Lukavac. Shodno odluci kojom je data saglasnost na program ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede, Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Tuzlanskog kantona će općinama u cilju utvrđivanja projekata za realizaciju uputiti odluku. Ovim programom utvrđuje se znači visina prihoda, odnosno naknada koje pripade Tuzlanskom kantonu, posebno vodnih naknada, zatim način raspodjele, odnosno ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede i te način realizacije znači projekata planiranog ovim programom. Što se tiče samog iznosa programa za 2017. godinu, program glasi na 9.186.172 konvertibilne marke. Donesen je i program novčanih podrški i ruralnom razvoju koji je usklađen sa federalnim programom novčanih podrški u oblast poljoprivrede. Iznos programa je 3.300.000 konvertibilnih maraka, što je povećanje u odnosu na 2016. godinu za nekih 270.000 jer je program za 2016. godinu glasio na 3.071.000. Vlada Tuzlanskog kantona je donijela odluku o davanju saglasnosti na program raspodjele sredstava za materijalno zbrinjavanje lica u stanju socijalne potrebe za 2017. godinu. Ovim programom predviđeno je 5 ciljeva koje ćemo nastaviti kroz ova sredstva u iznosu 392.000 konvertibilnih maraka implementirati i pomoći znači građanima u stanju socijalne potrebe. Prvi cilj je prevencija siromaštva i podrška materijalne obezbeđene pojedincima i porodicama putem organiziranih ishrane i paketa pomoći drugih vrsta usluga i podrške istim. Drugi cilj je podrška djeci i mladima sa višestrukim i najtežim oblicima invaliditeta. Treći cilj je osnaživanje osoba sa invaliditetom, profesionalna rehabilitacija i zapošljavanje. Četvrti cilj je podrška pojedincima i porodicama koja zbog posebne okolnosti trebaju podršku. Peti cilj je poboljšanje kvaliteta življenja starijih lica putem vaninstitucionalnih usluga i drugih oblika podrške. Na sjednici je donesena odluka o davanju prethodne saglasnosti osnovnoj školi Banović i Selo na raspolaganje nepokretnom imovinom škole. Potrebno je ekspropisati određeni objekat koji je u vlasništvu osnovne škole Banović. Ovdje je vrlo bitno kazati da će rudnik Mrkog ulja Banović, znači kao korisnik sredstava eksproprijacije, znači izgraditi potpuno novu školu. Vrijednost projekta je 2.200.000 maraka. Vlada je donijela zaključak kojim se od Skupštine Tuzlanskog kantona traži da u junu bude održana sjednica hitnog karaktera posvećena global ispad koksnoj industriji Lukavac. Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva je zaduženo da pripremi informaciju o zbivanjima u ovoj kompaniji. TTU Energetik Tuzla je u skladu s ugovorima potpisanim s Elektroprivredom BiH za proizvodnju grabuljastih transportera počeo s isporukama i do sada su u rudnike Breza i Zenica stigle već 4 transportera. Nedavno je dogovorena isporuka i 16 trakastih transportera vrijednih više od 4 miliona konvertibilnih maraka koje će tuzlanski TTU Energetik proizvesti za potrebe 3 rudnika koncerna Elektroprivrede. Rudnik Breza, Abid Lolić i Zenica. Njihova proizvodnja počinje za 10 dana.
U TTU Energetiku trenutno se realizuju dva velika projekta potpisana sa Elektroprivredom Bosne i Hercegovine. Njihova ukupna vrijednost je oko 6 miliona konvertibilnih maraka. Od 24 grabuljara koja smo dogovorili u ugovoru, mi smo već isporučili 4 i oni su već u jamama u rudniku Zenica i rudnik Breza. U narednoj, odnosno u ovoj sedmici, planirano je da isporučimo još jedan grabuljar u rudnik Breza, a do kraja mjeseca još 4 djelomično rudnik Kakanj i rudnik Zenica po 2 komada. To bi bilo ukupno 9 od 24, a ukupno ugovoreni period za svih 24 je 6 mjeseci. Nedavno je dogovorena isporuka i 16 trakastih transportera vrijednih više od 4 miliona maraka koje će tuzlanski TTU Energetik proizvesti za potrebe 3 rudnika koncerna Elektroprivrede i to rudnika Breza, Abid Lolić i Zenica. Mi tu tek startamo proizvodnju, nešto smo malo počeli prošle sedmice, ali evo već se zahuktava i za nekih 10 dana možemo očekivati full proizvodni kapacitet. Kvalitetan rad nekadašnjeg giganta metalske industrije danas nastavlja nova firma. Postrojenja su ista, radnici su isti kao i naručioci, no skoro TTU Energetik čeka još bolja i izvjesnija budućnost. Sa novim poslovima stići će i nova oprema, ali još novih starih radnika metalaca. Do prije mjesec dana u ovim halama radilo je svega 40 radnika iz stare tvornice, a danas ih je 70 od 87 ukupno zaposlenih. U narednom periodu planirano je proširenje proizvodnje i novo zapošljavanje. Mi sa početkom jula trebamo još dodatnih 30 radnika, odnosno 86, mislim da je to znatan broj i jako brz razvoj. Pa generalno proizvodni radnici, bravari, mašinske struke, elektrostruke iz oblasti rudarstva također. Podsjećamo, Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i rudnik Mrkog uglja Banovići osnovali su firmu TTU Energetik, koja predstavlja restrukturiranje firme transportnih uređaja Tuzla, nekadašnje okosnice metalske industrije Tuzlanskog kantona, koja je u stečaju. A da je TTU Energetik uspješna poslovna priča potvrdili su i premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić i predsjednik kantonalne skupštine Sena Ralić. Oni su danas posjetili TTU Energetik i istakli da je upravo ovo privredno društvo dokaz da se fabrika uz ispravne i iskrene namjere može podići iz pepela. Osnivanjem tvornice transportnih uređaja Energetik zadržana je okosnica metalske industrije u Tuzlanskom kantonu. Prema trenutnoj situaciji i stanju u ovoj kompaniji sa sigurnošću se može reći da su na adresi 18. Hrvatske brigade broj 25 u Tuzli svanuli bolji dani. Svoju podršku dosadašnjim aktivnostima i planu za buduće djelovanje TTU Energetik danas su tokom posjete ovom privrednom društvu izrazili predsjednik skupštine i premijer Tuzlanskog kantona Senad Alić i Bego Gudić. Već ulaskom u krug fabrike osjeti se radna atmosfera i to je nešto što nas izuzetno veseli. Uz još neke primjere u našem kantonu TTU Energetike dokaz da se fabrika uz ispravne i iskrene namjere može podići i iz pepela, rekao je tokom posjeti premijer Gutić i dodao da je vlada učinila sve, a i u narednom periodu će biti stalna podrška razvoju TTU-a. Zadovoljstvo je čuti zvuk alata i radno angažovanih majstora u proizvodnim pogonima, a još je veće zadovoljstvo čuti da se cjelokupan proizvodni proces odvija u skladu sa predviđenom dinamikom i da TTU Energetik prema predviđenim rokovima već vrši isporuku naručenih proizvoda, riječi su predsjednika Alića. Direktor TTU Energetik Almir Zulić je istaknuo zadovoljstvo današnjom posjetom, te rekao da je TTU već premašio dosadašnje očekivanja. TTU Energetik već upošljava oko 80 radnika, a do kraja juna ove godine očekujemo da bude radno angažovano oko 100 radnika. Značajan dio ovih radnika su radnici bivšeg TTU-a, ali smo uz prijem starijih radnika prinuđeni primati, odnosno naći balans i primati i mlađe radnike koji će se u narednom periodu obučiti, te nakon odlaska starih radnika u penziju preuzeti proizvodnju, rekao je direktor Zulić. Interesirajući se za radnike bivšeg TTU-a, kontaktirali smo stečajnog upravnika, od koga saznajemo da se prema njima postepeno ispunjavaju zakonske obaveze, te je u proteklim danima radnicima koji su bili zaposleni u TTU isplaćeno 8 minimalnih plaća za posljednjih 8 mjeseci do otvaranja stečaja u ovom privrednom društvu. U federaciji u toku javna rasprava u cilju izrade što kvalitetnijeg prijedloga zakona o obrtu i srodnim djelatnostima. U organizaciji Ministarstva razvoja i poduzetništva Tuzlanskog kantona i Obrtničke komore u Tuzli je danas održan okrugli sto nacrtu federalnog zakona o obrtu i srodnim djelatnostima.
Nacrt novog zakona o obrtu i srodnim djelatnostima trebao bi poboljšati položaj obrtnika u Federaciji Bosne i Hercegovine, posebno u dijelu koji se tiče stručne spreme i olakšica kada je u pitanju registracija obrta. Nacrtom je predviđeno da će obrtnici moći uvoziti sirovine, ali i izvoziti svoje proizvode. Bitna novina jeste i mogućnost obrtnika da uvozi i izvoze, jer do sada nisu mogli uvoziti niti izvoziti, pa smo morali tražiti posrednike za pribavljanje i opreme i repromaterijala, pa plaćati dopunske provizije, sad će to moći sami raditi. Ima još nekih novih stvari u principu, u roku skraćivanja registracije obrta i pojednostavljivanja procedure. Dosadašnji obrtni registar je bio možda malo složen i možda je obuhvatao više stvari nego što je trebalo. Za područje Tuzlanskog kantona nacrt ovog zakona i njegova primjena jako je bitna, jer upravo na području ovog kantona je registrovan najveći broj obrtnika u Federaciji BiH. Budući da na Tuzlanskom kantonu egzistira sa 31.12.2016. 11.439 obrta, što čini 23% od ukupnog broja obrta na području Federacije. Osim toga, na području Federacije je evidentan kontinuirani pad broja obrta iz godine u godinu, dok je za područje kantona se bilježi kontinuiran porast od 2007. godine. Uvažavajući te činjenice, ali u skladu sa programom rada ministarstva preduzima niz mjera, od kojih je najvažnije unapređenje regulatornog okvira za poslovanje obrta. Predstavnici Obrtničke komore Federacije i Tuzlanskog kantona zadovoljni su nacrtom zakona, jer im omogućuje pogodnosti koje do sada nisu imali. Mi smo kao kantonalna obrtnička komora i kao federalna komora pokrenuli, znači, jednu od inicijativa dopuna tog zakona o obrtu ili novi zakon o obrtu. Tako da smo mi od tih nekih naših 39 primjedbi nekih 12 ukalkulisano. Što je vrlo bitno i interesantno, do sada obrtnik nije mogao uvoziti i izvoziti, znači njegovo poslovanje prema ino tržištu bilo skuplje i u smislu kupovine repromaterijala i u smislu prodaje gotovog proizvoda. Dalje, interesantno je školska sprema. Po sadašnjem zakonu svi obrtnici su morali završiti određenu školsku spremu, gdje je na neki način iziskivalo finansijske poteškoće pri otvaranju obrta. Novim zakonom nije predviđeno školske spreme u svim domenima obrta, nego samo onim domenima koji su regulisani po nekom drugom zakonu. U javnoj raspravi su učestvovali i sami obrtnici, koji su govorili o problemima s kojima se najčešće susreću u svom radu, dok su predstavnici obrtničkih komora i resornih ministarstava iznijeli svoje prijedloge za koje očekuju da će se naći u prijedlogu zakona o obrtu. Proizvođači namještaja očekuju da se u Federaciji što prije usvoji novi zakon o šumama, čime bi bili stvoreni uslovi za donošenje odluke o kriterijima za raspodjelu drvnih sortimenata iz državnih šuma. Naime, neophodno je utvrditi koliko ko ima pravo na dodjelu sirovina na godišnjem nivou, pri čemu se sugeriše da prioritet imaju proizvođači namještaja finalnih proizvoda. Nacrtom zakona o šumama definisano je da je korisnik šuma obavezan šumske drvne sortimente prodavati po tržišnim cijenama i na transparentan način, a u skladu sa propisom koji donosi Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, kojim se regulira način prodaje šumskih drvnih sortimenata. Jedan od kriterija za bodovanje kupaca iz navedenog stava jeste stepen dovršenosti proizvoda od drveta. Na osnovu toga, najveću prednost trebaju dobiti firme koje imaju finalni proizvod. Po drugom kriteriju, firme koje se bave preradom, a treći su trgovci koji trguju tom sirovinom. Nažalost, po našem običaju, trenutno taj nacrt koji treba ministar odnijeti u formi zakona da ga da u parlament je još uvijek u ladici kod ministra Dedića. Zašto? To samo ministar zna. Prema sadašnjem stanju, sirovina se izvozi i rasprodaju se resursi po najnižim mogućim cijenama, umjesto da se osigura drvo za domaće proizvođače. Kad nam iznemo podatke koje imam, koliko se godišnje krade šume Federacije BiH, vidim se za prepasku. To je otprilike da se 30% komplet sječe prodajnica.
Uporedo s prijedlogom zakona o šumama, Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva uradilo je šumarski program Federacije Bosne i Hercegovine, a u narednih mjesec do dva može se očekivati i završen dokument inventura šuma. To su također dva strateška dokumenta koja uz zakon o šumama prave dobre pretpostavke za planiranje u oblasti šumarstva. U nastavku dnevnika. Predstavnici Azerbejdžana iskazali interes za jaču saradnju s gračaničkim privrednicima. Intenzivno se uređuje trasa ovogodišnjeg Marša mira kako bi sve pripreme bile okončane do početka jula. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Općinu Gračanica posjetio je šef misije diplomatskog predsjedništva Azerbejdžana u Bosni i Hercegovini. Gost iz Azerbejdžana je razgovarao s načelnikom općine, a posjetio je i kompanije Variplast, Plamingo i Kovan. Razgovarano je o unapređenju privredne saradnje privrednika iz Gračanice s privrednicima iz Azerbejdžana. Odnosi BiH i Azerbejdžana su prijateljski odnosi stalnog rasta privredne saradnje. Kako poboljšati saradnju privrede općine Gračanica i privrede Azerbejdžana, razgovarali su šef misije diplomatskog predstavništva Azerbejdžana u BiH Elnor Gulijev i načelnik općine Gračanica Nusret Helić. Nakon razgovora u kabinetu načelnika općine, gost iz Azerbejdžana je razgovarao sa većom grupom gračaničkih privrednika koji su mu predočili dio proizvoda mogućnosti gračaničke privrede. Za ovo što smo čuli, ima šanse. Ništa se ne dešava preko noći, ali ima šanse jer Azerbejdžan je, ponavljam, prijateljska zemlja gdje je i zaključila da treba ulagati u Bosnu i Hercegovinu, treba ulagati u Balkan, a mogućnosti gračaničke privrede su velike. Već su neki kontakti uspostavljeni sa Kovanom, Plamingom i mi smo danas zaključili da se urade profili svi firmi, da preko udruženja i općine budu dostavljeni ambasadi. Nakon toga će uslijediti jedna posjeta gračaničkih privrednika, evo, i lokalnih vlasti Azerbejdžan, i nadamo se da će ona otpočeti bez obzira na odgovarajuće barijere koji su na višim nivoima vlasti, ali ima mogućnosti da gračanička privreda dođe u Azerbejdžan. Postoje mnoge oblasti u kojima je moguće uspostaviti privrednu saradnju. Azerbejdžan je prisutan kao investitor u BiH i tu vrstu odnosa i sa jedne i sa druge strane moramo širiti. Naš zadatak je da iniciramo te procese, kazao je gost iz Azerbejdžana. Prvo ćemo da vam nađemo odgovarajući partner u Azerbejdžanu da bi mogli da uspostavimo vama relevantnu saradnju. U okviru posjete Gračanici za diplomatu iz Azerbejdžana upriličena je posjeta staroj bosanskoj kući i udruženju žena Gračaničko keranje, šetnja centrom Gračanice te obilazak nekoliko gračaničkih proizvodnih firmi. Posjećeni su proizvodni pogoni Elateka, Kovana, Plaminga, Variplasta, Džambe u Gračanici i kompanija Kismet u Doboistoku. Savez dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona danas obilježava Dan dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona. U popodnevnim satima položeno je cvijeće na spomen obilježju Slana Banja i pred zgradom MUP-a Tuzlanskog kantona, a tačno u 19 sati u Bosanskom kulturnom centru počela je svečana akademija. Savez demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona večeras organizuje iftar, nakon čega će dodijeliti priznanje zlatna plaketa sa Ljiljanom rudnicima Mrkog uglja Banovići. Kako nam pominju iz Saveza, plaketa će biti dodijeljena za nesebičan rad, angažman, izuzetan doprinos u globalnom rješavanju socijalno-egzistencijalnih problema demobilisanih boraca, kao i zapošljavanje velikog broja demobilisanih boraca i članova njihovih porodnica u rudnicima Mrkog uglja Banović. Već mjesec dana traju intenzivne pripreme za ovogodišnji Marš mira od Nezuka do Potočara. Osim pripreme trase, još je aktuelna prijava učesnika za Marš mira. Sve pripreme oko organizacije Marša mira 2017 od Nezuka do Potočara bit će završene 1. jula, navode iz organizacije. Cjelokupan program bit će gotov i objavljen na web stranici Marša mira do kraja sedmice. Planiramo sve radove koji se tiču trase i obilježavanja grobnica, minskih područja, tako da završimo sve do 1. jula. Na sastanku smo dogovorili da ćemo 3. jula imati konačno izviđanje trase, znači gdje ćemo se dogovoriti sa oružanim snagama, sa MUP-om, federalnim i RS-om,
gdje će to biti kampovi. Na web stranici mogu se naći brojevi telefona za prijavu učesnika. Organizirane grupe trebale bi se prijaviti do 20. juna, dok se pojedinci mogu prijaviti i 8. jula na dan polaska iz Nezuka. Do sada se prijavilo više od 2000, a organizatori ove godine očekuju oko 7000 učesnika. Osim iz Bosne i Hercegovine, ove godine na Maršu mira učestvovaće i 115 osoba iz Turske, zatim organizirane grupe iz Švicarske, Holandije i Amerike. I koristim ovu priliku da i putem vaših medija pozdravim sve ljude dobre volje, sve patriote, sve one koji žele da na dostojanstven i prikladan način odaju počast žrtvama genocida u Srebrenici i Podrinju, da se prijave da nas ima što više ove godine u maršu. Povratnici u Podrinju se osjećaju kao i zapostavljeni, zaboravljeni, pa je ovo prilika da se pokaže tim ljudima, povratnicima, žrtvama, da nisu zaboravljeni, da ih se sjećamo na jedan dobar i dostojanstven način. Na put dug više od 100 kilometara učesnici kreću 8. jula iz Nezuka. Noćenja su planirana u kampovima u Liplju i na Mravincima. Dolazak učesnika u memorijalni centar planiran je u poslijepodnevnim satima 10. jula. Ova grupa, druga Marša mira, kreće iz Žepe 9. znači dan kasnije za nas, i stižu u memorijalni centar, zajedno ulazimo. Sad ove ostale grupe, maratoni, biciklistički, moto i tako, oni su poredani, pa imate i ove planinare iz Sarajeva koji svaki god učestvuju, oni polaze, znači u zavisnosti odakle ko polazi. Programom Marša svake godine predviđeni su historijski časovi preživjelih Srebreničana, projekcije filmova i promocije knjiga. S tim u vezi raspisan je i javni poziv za sve autore koji su snimili film ili napisali knjigu o genocidu u Srebrenici. Komemoracija Hamzi Šariću, koji je preminuo u subotu 10. juna u 59. godini života, biće održana u srijedu u 15 sati u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli. Dženaza Hamzi Šariću će biti klanjana isti dan poslije ikindije namaza u 17 sati u džamiji kralja Abdullaha u Tuzli, nakon čega će biti obavljen ukop u haremu Džindić džamije. Toliko u dnevniku. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Biram uvijek samo najbolje. Ekskluzivni proizvod Selton Gel i micelarna voda posjeduju visok standard kvalitete i brzo daju vidljive rezultate. Za pozitivan učinak proizvoda zaslužan je dodatak puževe sluzi. U najkraćem roku uz Selton Gel i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akne, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama. Danas je u 12 sati održana prozivka fudbalskog kluba Sloboda, na kojoj se pojavilo 19 igrača. Medijima se obratio šef stručnog štaba Tuzlaka Vlado Jagodić. Da mi se nisu danas javili Hadžić, Efendić, Mehmedagić i Zec. Nije mi iznenađenje što se tiče Hadžića, Efendića i Mehmedagića, jer to su igrači koji i u prvi mah nisu ni prihvatili produžetak kad je bili termini određeni za nastavak, a desilo se da je to još u fazi razgovaranja, tako da smo evo ušli mali cajtnot. Međutim, kad budem pričao o planu priprema, bit će vam sve jasno da imamo dovoljno prostora i da se izdefinišu te stvari. Nenadano je odsutan Zec Asim i on će morati biti na disciplinskom postupku, jer ne bi ja sad ulazio u nove slučajeve, ali očigledno da ovdje se ponavljaju neke stvari koje mene pomalo i
ne iznenađuju više, jer mnogo toga sam već upoznao kroz ove mjesece koje sam proveo ovdje, da igrači pričaju jedno, ponašaju se na jedan način, a onda savjetovani od nekih koji ne vole baš slobodu, ne mogu reći da je vole, onda te igrače odvode. Tuzlaci će sutra obaviti prvi trening u 18 sati, a u subotu će biti odigrana utakmica između dva tima izabranika Vlade Jagodića. U nedjelju će nogometaši Slobode imati slobodan dan, a 29. juna planiran je put na Kupres. Nakon dva dana treniranja, u nedjelju 2. jula protivnik Slobode će biti Cibalija, dok je 4 dana kasnije rival Mostarski Zrinski. U nedjelju 9. jula Sloboda će odmjeriti snage sa Radnikom iz Bijeljine, a u utorak 11. jula planiran je put kući. Generalka pred početak sezone zakazana je za 15. juli, a protivnik još uvijek nije poznat, dok je početak nove sezone BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine zakazan za 22. juli. Najbolje za vašu kožu Selton gel i Selton micelarna voda. Potražite u svim apotekama. Piemonte, mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Juneća rezana prima VIP 100 grama 0,75. Mlijeko Mizo 2,8%, masnoća 1 litar 1,20. Kečap Blagi Dominus 500 ml, jedna konvertibilna marka. Ajax Glas Blue Tringer 750 ml, 2,90 konvertibilnih maraka. Laka noću tonimo sad, svi u snove. Jedinstvena ponuda Dormeo Aloe Vera nad madrac sa 50% popusta, već od 5 kaj mjesečno, plativo na 22 rate. Posjetite nas online i napravite narudžbu ili dođite u Dormeo i Top Shop trgovine širom BiH. Svaki dan krećemo na put da vaše pošiljke sigurno stignu onima koje volite ili onima s kojima poslujete. Primamo i isporučujemo brzo između Ding i Dong. BiH Posta Express, nama se vjeruje. BiH Pošta. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas će u našoj zemlji provladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom poslije podneva u Bosni umjeren porast oblačnosti. U višim područjima zapadne i istočne Bosne u drugom dijelu dana mogu pasti lokalni pljuskovi. Jutarnja temperatura od 10 do 16, na jugu od 17 do 20, a najviša dnevna od 26 do 32, a na jugu do 34 stepena Celzijusa. Nevjerovatna akcija u Grgaprom Živinice. Sjedeće garniture, razni modeli, boje i dezeni. Od 420 do 750 konvertibilnih maraka. Spavaće sobe, francuski ležaj i klizni ormari po sniženim cijenama od 40%. Trosjedi i kauči po cijenama već od 130 konvertibilnih maraka. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grgaprom Živinice. Jutarnji sati će biti ugodniji, potom bi uslijed porasta temperatura kod hroničnih bolesnika moglo doći do jačanja tegoba. Osobe sa kardiovaskularnim problemima trebale bi reducirati boravak na otvorenom i suzdržavati se od težih aktivnosti u poslijepodnevnim satima. Također, neophodno je tokom dana provoditi mjere zaštite od vrućine i sunca.
Povoljni uvjeti za vožnju karakterišu danas saobraćajnu situaciju u Bosni i Hercegovini. Saobraćaj se odvija usporeno ili uskraća zadržavanja na dionicama sa aktuelnim sanacionim radovima. Zbog radova sporije se saobraća na dionicama magistralnih puteva Bradina-Konjic, Tuzla-Kalesija, Banja Luka-Čelinac, Bugojno-Kupres i Karlov-Han-Kolo, kao i na magistralnim putevima na području Žvinica i Sanskog mosta. Na graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Zbog radova na području Hrvatske povremeno se sporije saobraća na graničnim prelazima Bosanski Brod, Slavonski Brod i Orašje Županja.